Na Palama je održana prva sjednica Upravnog odbora Udruženja profesionalnih vatrogasaca spasilaca Republike Srpske. Na sjednici je razgovarano o položaju vatrogasaca u Srpskoj i o problemima sa kojima se vatrogasci suočavaju u radu. Predsjednik Udruženja profesionalnih vatrogasaca spasilaca Republike Srpske Savo Bubić izjavio je da najveći problem predstavlja opremljenost vatrogasnih jedinica. Problemi su pre svega u najvećoj mjeri opremljenosti vatrogasne jedinice. Imamo po prvi puta situaciju da je u čitavoj Republici Srpskoj vatrogasci su po pitanju primanja u istoj platnoj grupi, što je ovako jedan za pohvalu potez. A rješenje će biti da preko ovog udruženja, preko Vatrogasnog saveza, civilne zaštite i svih onih koji mogu da utiču na rad lokalnih zajednica, naravno utiču na poboljšanje statusa vatrogasaca. Udruženja profesionalnih vatrogasaca spasilaca Republike Srpske održalo je sastanak u Istočnom Sarajevu i sa rukovodstvom civilne zaštite, koje su također upoznali sa poteškoćama u radu vatrogasnih jedinica. Udruženje profesionalnih vatrogasaca spasilaca Republike Srpske osnovano je na osnivačkoj skupštini 4. novembra na Palama, na kojoj je jednoglasno usvojeno da predsjednik udruženja bude Savo Bubić iz Teslića, predsjednik upravnog odbora Mile Vukman iz Broda i sekretar Saša Ilić iz Vornika, kao i da sjedište udruženja bude na Palama.